Osim generacije 2008 koja je takmičenje završila u grupnoj fazi, ostale ekipe fudbalskog kluba Čajetina došle su do bronzanih medalja u svojim godištima. Ekipa 2007 je u polufinalu eliminisana posle penala, u borbi za treće mjesto savladali su Mladost iz Lučana sa 3-2. Do istog odličja došlo je i godište 2009 kao i 2010 koje je eliminisano pre finala iako na čitavom turniru nisu primili gol. Deca su igrala ceo turnir dobro, ispali smo u polufinalu. Na penale, baš bilo onako gusto, tesno, deca su igrala perfektno, baš sam zadovoljan i sticajem okolnosti ostali smo bez faktički pola ekipe. U ovom godištu je dvojica, trojica dečaka 2007. godište, sve ostalo su drugari mlađi 2008. i 2009. i čak i 2010. godište. I to me čini jako ponosnim. Ovaj rezultat je izuzetan, znači s obzirom da su deca najmlađa na ovom turniru. Crvena zvezda Zlatibor osvojila je pehare u godištima 2008 i 2009. U 2007. godištu triumfovao je Bambi Višegrad, a u 2010. Marinska budućnost. Podsećamo, ovo je četvrta godina uzastopno kako fudbalski klub Čajetina i sportski centar Čajetina organizuju ovo takmičenje koje se po prvi put održalo u dvorani sportsko-turističkog centra Zlatibora.